Prema odredbama zakona o PIO koji se primjenjuje od 1. januara 2015. godine, propisano je da se za godine života kao uslov za ostvarivanje prava na starosnu penziju za osiguranike žene sukcesivno podiže svake kalendarske godine za po nekoliko mjeseci. Zakon propisuje pomeranje ovog uslova sve do 2032. godine, kada će se za odlazak u penziju uslovi za sve osiguranike, dakle za žene i muškarce, biti izjednačeni, pa će za osiguranike oba pola biti potrebno 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Na ovu temu razgovarali smo sa Vladimirom Stankovićem, direktorom sektora za ostvarivanje prava iz PIO fonda. Koji su uslovi za odlazak u starosnu penziju od 1. januara 2022. godine? Uslovi za ostvarivanje prava na starosnu penziju se razlikuju u zavisnosti od toga da li je u pitanju muškarac, odnosno žena. Bliži podaci o tim potrebnim godinama života i broju godina staža osiguranja se nalaze na sajtu Fonda PIO. Inače, treba ljudi da znaju da prilikom odlučivanja da li žele da odu u starosnu penziju, moraju da znaju koliko je neophodno imati godina života i staža osiguranja. Kada pričamo o muškarcima, taj uslov je 65 godina života i najmanje 15 godina staža, a što se tiče žena, on je sad za 2021. godinu neophodno je, znači, žene da imaju 63 godine i 2 meseca života, navršene godine života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Koji su uslovi za odlazak u prevremenu starosnu penziju koji će stupiti na snagu 1. januara? Isto tako, uslovi se razlikuju u zavisnosti od toga da li je u pitanju žena, odnosno muškarac. Bliži podaci o tome se nalaze na sajtu Fonda PIO, inače svakako treba praviti razliku, odnosno imati u vidu da je neophodno da lice ima određene godine života i određeni broj ostvarenog staža osiguranja. Da li su uslovi koji ste naveli jedini za ostvarenje prava na starosnu penziju? Starosna penzija može se ostvariti i nevezano od broja navršenih godina života ukoliko lice ostvari 45 godina staža osiguranja. Šta je konkretno od dokumentacije neophodno da priloži osiguranik, a šta fond obezbeđuje po službenoj dužnosti? Na našem sajtu se nalaze svi obrasci zahteva za sve vrste prava i u svakom tom zahtevu, odnosno obrascu, je navedeno šta od dokaza treba da se priloži. Takođe, stranka prilikom popunjavanja zahteva se opredeljuje šta želi ona da priloži u zahtev, a šta želi da fond po službenoj dužnosti pribavi od dokumenata. Tako da praktično od svakog konkretnog slučaja i volje samog lica zavisi šta će se u predmetu od strane fonda pribaviti, a šta će se od strane stranke dostaviti uz zahtev. Da bi osiguranik ostvario pravo na penziju po uslovima koji važe u 2021. godini, kada je potrebno da raskine radni odnos i koji je poslednji datum za podnošenje zahteva za starosnu penziju? Ukoliko želi da ostvari pravo na penziju prema uslovima koje važe u 2021. godini, neophodno bi bilo da prestane radni odnos sa 30. decembrom, s obzirom da se pravo na penziju ostvaruje sa po prestanku osiguranja. Znači, ne može biti isti dan ostvarivanja prava na penziju i dan prestanka osiguranja, odnosno prestanka radnog odnosa. Kako osiguranik može da podnese zahtev fondu za ostvarivanje prava na penziju? Može, najpre tako što će na našim šalterima podneti zahtev. Isto tako, to može da učini i preko pošte, a isto tako omogućeno je da to urade i elektronskim putem preko sajta Fonda PIO. Da li imate informaciju koliko osiguranika godišnje podnese zahtev za penziju, tačnije za sve vrste penzija? Pa otprilike to je negde oko 600.000 zahteva imamo na godišnjem nivou koji se podnesu u vezi sa ostvarivanjem prava na penziju, ali da kažemo broj zahteva koji se podnesu radi prvog ostvarivanja prava je otprilike negde oko 80.000 do 100.000 lica, odnosno zahteva koje se ponesu. Koliko je ukupno penzionera u Fondu PIO i koja vrsta je najzastupljenija? Pa pre svega, znači, ukupan broj penzionera je negde oko 1.670.000, od čega 65% čine starosne penzioneri, 15% čine
invalidski penzioneri i 20% čine korisnici porodične penzije.